Memorandum su potpisali gradonačelnik prijestonice Aleksandar Bogdanović i dekan Ekonomskog fakulteta Nikola Milović. Kroz saradnju će biti realizovan čitav niz aktivnosti u pravcu stvaranja dinamičnih i sveobuhvatnih uslova za ekonomski razvoj prijestonice. Današnji događaj predstavlja još jedan u nizu aktivnosti lokalne uprave Crnogorske prijestonice u pravcu stvaranja uslova za dinamičniji i sveobuhvatan razvoj našeg grada. Bez sumnje, Ekonomski fakultet Univerziteta Crne Gore predstavljaće jednog od važnih partnera našeg grada na realizaciji obaveza i postizanju postavljenih ciljeva koji se odnose na cjelovit ekonomski razvoj i poboljšanje standarda života građana Crnogorske prijestonice. Kroz ovaj sporazum studenti završnih godina Ekonomskog fakulteta imaće mogućnost prakse i obučavanja u prijestonici. Kao najstarija visokoobrazovna institucija u Crnoj Gori sa tradicijom dugom i dužom od 57 godina, pravo je zadovoljstvo kad ono što su prioriteti razvoja i misije i vizije Ekonomskog fakulteta danas može da se pretoči, a sutra već da bude realizovano kroz aktivnosti koje će raditi i prijestonica i Ekonomski fakultet. Planirano je između ostalog gostovanje nastavnog kadra Ekonomskog fakulteta na stručnim skupovima i predavanjima u organizaciji prijestonice.